Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Dnevnik radio televizije Gračanica. Evo šta je obeležilo prvi nedeljni dan u februaru. Predsednik opštine Severna Mitrovica Milan Radojević smatra da je šokantno da je Agencija Ujedinjenih nacija za razvoj preuzela da učestvuje u rekonstrukciji kuće Džafera Deve. U srpskim sredinama na Kosovu 79 novozaraženih osoba, dve osobe umrle. Nadležni u Domu zdravlja u Gračanici apeluju da se vakcinacija sprovede do kraja. Ministar prosvete Branko Ružić izjavio je da je odluka o produženju sretenjskog raspusta doneta kao prateća mera u borbi sa omikron sojem. Narodna biblioteka u Gračanici preseljena u novi, adekvatniji prostor. Sutra oblačno sa kišom, na planinama sa snegom. U nastavku opširnije ovim i drugim temama, politički analitičar iz Francuske Paul Antoan ocenio je da Albanci ne žele nezavisno Kosovo, već ujedinjenje sa Albanijom, što sada i sprovode. Stanje na Kosovu se okreće protiv Zapada, koji je verovao da države mogu veštački da stvaraju Kosovo i ne predstavljaju borbu za nezavisnost, to je rat za teritoriju između Srbije i Kosova. Kosovski narod ne postoji, postoje samo Albanci i Srbi, rekao je Antoan. Francuski analitičar je ocenio da je u Evropi sve više država koje se ne slažu sa zvaničnom politikom Brisela i naveo primjer Mađarske, koja glasa protiv svih mera koje se odnose na Kosovo, zatim Poljske i u određenoj meri Italije. Predsednik opštine u severnom delu Mitrovice Milan Radojević smatra da je šokantno i neverovatno da je Agencija Ujedinjenih nacija za razvoj u Južnoj Mitrovici preuzela da učestvuje u rekonstrukciji kuće Džafera Deve, nazivajući ga ozloglašenim nacistom i kolaboracionistom u Drugom svjetskom ratu. Skandalozno je da se jedna od Agencije Ujedinjenih nacija bavi organizacijom renovirane kuće gde je izvršen jedan pravi zločin, a još šokantnija je namera da se ovakav zločinački centar smesti u region, napisao je Radojević. Radojević je naveo da je Džafer Deva tokom okupacije dočekao nemačkog generala Eberharta i zahvalio mu se na oslobođenju od srpskog ropstva. Muzej žrtava genocida izrazuje oštru i odlučnu osudu i zabrinutost zbog početka procesa izvođenja mera zaštite na objektu kuće ratnog zločinca Džafera Ibrahima Deve u Južnoj Mitrovici. Istakao da od inicijatora te ideje očekuje da obustave realizaciju tog projekta koji izaziva uznemirenje javnosti. U saopštenju Muzeja žrtava genocida navodi se da posebno zabrinjava i uznemirava činjenica da se taj sramotani anticivilizacijski postupak odvija pod okriljem UNDP-a, Evropske unije i Ministarstva kulture, omladine i sporta Kosova. Muzej žrtava genocida očekuje da inspiratori i realizatori ovog do sada nezabeleženog slučaja obnove objekta koji se vezuje za jednog ratnog zločinca, obustave planirane aktivnosti i odustanu od postupka koji se sa pravom izaziva uznemirenje i zabrinutost javnosti. Jedini smisao obraćanja prištinskih zvaničnika povodom sudske presude u slučaju manastira Visoki Dečani vidi se u tome da za Srpsku pravoslavnu crkvu na prostoru Kosova ne važe bilo kakvi zakoni ili sudske odluke, saopštila je eparhija Raško-Prizrenska. Eparhija Raško-Prizrenska oglasila se povodom, kako je istakla, kampanje protiv sprovođenja sudske presude u slučaju manastira Visoki Dečani. Saopštila je da Srpska pravoslavna crkva sa velikom zabrinutošću već nekoliko meseci prati izjave koje dolaze od strane najviših lokalnih političkih predstavnika u Prištini, a koje se tiču statusa zemlje manastira Visoki Dečani i drugih sudskih sporova oko imovine crkve, koja je u to uvučena bez svoje volje. Jedini smisao obraćanja svih ovih zvaničnika, kako ocenjuju, vidi se u tome da za Srpsku pravoslavnu crkvu na prostoru Kosova ne važe bilo kakvi zakoni ili sudske odluke. Ministar finansija i potpredsednik Srpske napredne stranke Siniša Mali izjavio je danas da je sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom ogroman uspeh za našu zemlju, zahvaljujući čemu će Srbija postati najbolje mesto za ulaganje u ovom delu Evrope. Proteklih nekoliko dana bilo je veoma uspešno za Republiku Srbiju. Predsednik Aleksandar Vučić se čak sedmi put susreo sa predsednikom Narodne Republike Kine Xi Jinpingom i to u momentu kada je Kina domaćin zimskih olimpijskih igara u Pekingu, istakao je Mali. On je dodao da je iz godine u godinu izvoz u Kinu sve veći, te da je u 2021. godini dostigao rekordnih milijardu dolara. We'll be right back.
U srpskim sredinama na Kosovu u poslednja 24 sata zabeleženo je 79 novih slučajeva koronavirusa, dok su dve osobe preminule, saopšteno iz kriznog štaba privremenog organa opštine Mitrovica. Novozaraženi su iz Severne Mitrovice 23, Leposavića 17, Zvečana 5, Zubinog Potoka 5, Gračanice 12, Štrpca 6, Gnjilana 4 i Prilužja 7. Trenutno su aktivna 994 slučaja. Opštinski krizni štab potvrdio je da su i na teritoriji opštine Gračanica od subote 5. februara na snazi ublažene antikovid mere, koje se pre svega odnose na produženi rad ugostiteljskih objekata i skraćeno vreme zabrane kretanja. Međutim, i dalje važe ograničenja u mnogim oblastima života, posebno za nevakcinisane. Iz tog razloga, ali i dalje nesmanjenog broja zaraženih, nadležni u Domu zdravlja u Gračanici apeluju da se vakcinacija sprovede do kraja. Prethodnih dana u zdravstvenim ustanovama na teritoriji opštine Gračanica na koronavirus testira se po 20 pacijenata, od kojih je skoro kod svakog drugog pozitivan nalaz testa. Prema podacima opštinskog kriznog štaba, zbog teže kliničke slike, na COVID odeljenju u Lapljem selu hospitalizovano je 11 pacijenata, a u danu pred vikend, nažalost, jedno lice je preminulo. Zbog nesmanjenog broja zaraženih, iako sa većim procentom sa blažim simptomima, akcenat je i dalje na vakcinaciji. Mi moramo shvatiti da vakcinaciju ne smemo zaustaviti, da vakcinacija mora da teče i da procenat vakcinisanih moramo da dovedemo do tog broja koji će nam u nekom momentu obezbediti taj neki takozvani kolektivni imunitet o kome se tako puno govori. Ovom prilikom svakako hoću da apelujem na sve one koji su već primili dve doze vakcine da se u onom terminu kada im je to preporučeno vakcinišu i trećom ili takozvanom booster dozom, a svakako na one koji do sada nisu primili ni jednu dozu vakcine da se što pre odluče na taj korak i da se vakcinišu. I još jedan apel želim da uputim, preporuku za roditelje koji imaju decu u starosnoj dobi od 12 do 18 godina, pogotovo kada su u pitanju deca u toj starosnoj dobi koja inače boluju od nekih hroničnih bolesti. Vakcinacija se i dalje odvija ustaljenom praksom, odnosno prijavom u nadležnom domu zdravlja koji jednom nedeljno organizuje odlazak na određeni vakcinalni punkt. Desmiruje se epidemijska situacija u našoj zemlji. Pritisak na bolnice ponovo raste. Na bolničkom lečenju u najtežem stanju najviše je starijih od 70 godina. Sa blažom kliničkom slikom sve više zaražene dece, kod najmlađih često nema simptoma. Ove nedelje smanjen je broj pozitivnih učenika u odnosu na prethodnu nedelju za 10%, izjavio je Milan Pašić, pomoćnik ministra za predškolsko i osnovno obrazovanje. Početak školske godine najveći broj je bio početkom septembra, kada su se ljudi vraćali sa letovanja, sa priprema, sa kampova, sa turnira. Tada smo imali taj jedan pad u oktobru, što je očekivano na osnovu tih procena epidemiološke situacije. Taj jesenji raspust koji je bio u novembru, očekivalo se da će doći do povećanja opet broja zbog cele situacije. Došlo je do pada brojeva i mi smo imali do kraja prvog polugodišta neposrednu nastavu u svim osnovnim i srednjim školama. Kako je druga, to je bila tada prisutna delta varijanta. Što tiče omikron varijante koja se pojavila u zemljama zapadne Evrope i ostatku sveta ranije, mi smo nekako i vidjeli kako se u tim zemljama dešavaju brojevi i nagli porast. I prva odluka koja je bila doneta od strane tima za škole je da se u Vojvodini srednjoškolci prve nedelje krenu proaktivno. I vidjeli ste da je tada bilo nekako 14.000 na nivou opšte populacije, što je šanput je dokazano. I ne samo mi tu pričamo, već i u istraživanjima. Da škole, ponovno otvaranje i vraćanje djece u školu ne utiču povećanje broja opšte populacije. A u vreme epidemije mnogi su proveravali nivo D-dimera u krvi. Jedni na svoju ruku, drugi po zahtevu lekara. D-dimer kao analiza se radi kada se sumnja na začepljenje krvnog suda trombom, odnosno kada postoje određeni klinički znaci. D-dimer ne znači nužno bolest, a na njegovu povišenost mogu da ukažu i kratak dah, lupanje srca, otok nogu, topla noga na određenom mestu i tada se treba javiti lekaru, objasnio je rukovodilac klinike za hematologiju dr. Darko Antić.
Dedimer kao analiza se radi kada se sumnja na neku obstrukciju, odnosno začepljenje krvnih suda trombom. I kada postoje određeni klinički znaci, tada se radi dedimer. Sada je došlo do dominacije, znači predominacije tog laboratorijske analize dedimer u okviru COVID infekcije. Jako je bitno da kažemo da to uvek ne znači da je došlo do tromba i da nužno znači lekove. Zašto? Zato što je dedimer jedan protein koji se normalno stvara kad se razgrađuje krvni ugrušak. Kod vas i kod mene i kod bilo koga. I on nikad nije na nuli, ali postoje određene fiziološke, normalne stvari kad je on povišen, tipa trudnoće. Znači, povišen dedimer ne znači nužno bolest. Ministar prosvete Branko Ružić izjavio je danas da je odluka o produženju sretenjskog raspusta doneta kao prateća mera, kako bi se potpomogla borba sa omikron sojem koronavirusa. Ružić je rekao da će posle produženog raspusta biti doneta odluka o tome da li će nastava biti nastavljena po kombinovanom modelu. Izrazio je nadu da će produžetak raspusta dati rezultate. Ružić je rekao da je situacija bolja nego prethodne nedelje i naveo da je zaraženo 4935 dece, odnosno 0,64% uzrasta od 6 do 18 godina. Dodao je i da je zaraženo 4% nastavnog osoblja. On je naveo da će 5 radnih dana, kada nije bilo nastave škole, nadoknaditi tako što će školska godina biti produžena 3 dana i završit će se 24. juna. Odbor za pomoć Kosovu i Metohiji obezbedio je jednomesečni stambeni boravak Dušanu Milenkoviću iz Severne Mitrovice, koji je član udruženja roditelja Podržime. Dušan je dete sa poteškoćama u razvoju i tokom ovog meseca bit će na tretmanu u Zavodu za rehabilitaciju dr. Miroslav Zotović u Banja Luci. Ovo je samo još jedan dokaz brige Banja Lučkog odbora za mališane sa Kosova kojima je pomoć najpotrebnija. Dušan Milenković je 12-godišnji dječak iz Kosovske Mitrovice, odličan je đak i odlično mu ide engleski jezik. Na mjesec dana zamijenit će Mitrovicu Banja Lukom. Od rođenja se bori sa cerebralnom paralizom i u toj borbi izborio je neke važne i velike bitke. U zavodu dr. Miroslav Zotović Dušan će ići na robotski potpomognutu rehabilitaciju. Na proceni da li sam za robotiku ili ne. I šta su ljekari rekli? Da jesam odličan kandidat. Armel služi za bolje, da kažem, okretanje ruke, pošto desna mi je jača nego leva. Velika podrška Dušanu su mama Jelena i baka i djed. Oni ga bodre u svim njegovim naporima da poboljša svoje zdravlje i napreduje u životu. Mama Jelena kaže da je Dušan dobio i jedinstvenu priliku. Što se tiče rehabilitacije same ima, ali nije kao što smo, na primjer, sada ovo ovdje i vidjeli, konkretno tog glokomata, to u Srbiji ne postoji. Tako da što se tiče Dušana, nadamo se da će to njemu jako pomoći, pa vidjet ćemo. Dušanova škola obezbijedila je sredstva za liječenje, dok je odbor za pomoć Srbima na Kosovo i Metohiji obezbijedio smještaj. Naći će se Dušanu pri ruci tokom njegovog boravka u Banja Luci. I da Bog da i ovo ovdje što je na rehabilitaciji, da mu pomogne bar u jednom dijelu i kako se bude razvijao. Najbitnije je da ovakva djeca i ovakvi ljudi da pokušaju da budu samostalni kroz život. Odbor za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji poziva sve ljude koji su mogućnosti da im pomognu u opremanju dnevnog centra Podržime 9. januar u Kosovskoj Mitrovici. Plan je da centar bude druga kuća za djecu sa poteškoćama u razvoju i njihove roditelje. Podrška radu centra bio je tema nedavnog sastanka predsjednika odbora i Darije Kisić-Tepavčević, ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Srbije. Dušan Milenković je 12. godina. U periodu od 7. do 13. februara saobraćajna policija sprovešće akciju pojačane kontrole vozača autobusa i teretnih vozila. Između ostalo kontrolisat će se poštovanje vremenskih ograničenja za upravljanje vozilom kao i dokumentacija vozača i vozila. Poseban akcenat pojačane kontrole saobraćajne policije koja će biti sprovedena sljedeće nedelje biće na poštovanju odredbi zakona o radnom vremenu, posade vozila u drumskom prevozu i tahografima. Najveći broj vozača teretnih vozila i autobusa sankcionisan je zbog prekoračenja vremena upravljanja i drugih prekršaja u vezi sa tahografima, kao i zbog prekršaja koji se odnose na dokumentaciju vozača i vozila. Saobraćajna policija apeluje na sve učesnike u saobraćaju, a posebno vozače teretnih vozila i autobusa, da poštuju saobraćajne propise i dosledno se pridržavaju obaveznog odmora.
U nastavku sledi pregled vesti iz sveta. Rajan Avram, marokanski dečak, uprkos danonoćnoj akciji spasavanja iz bunara, nije preživeo. Mediji iz celog sveta su u subotu pratili prenos akcije spasavanja dečaka iz 32 metra duboko bunara. Kada je petogodišnji Rajan Avram izvučen na površinu, usledio je gromoglasan aplauz, a svega pola sata kasnije usledio je šok. Vlasti Maroka saopštile su da dečak nije preživeo. Rajan je u 32 metra dubok bunar upao u utorak, dok je njegov otac vršio popravke na njemu. Spasioci su buldožerima kopali zemlju kako bi usekli veliki rov u brdo pored bunara. Kopali su horizontalno prema bunaru i postavljali cevi za zaštitu od klizišta i izvlačenje dečaka. Na kraju su kopali i ručno kako ne bi došlo do obrušavanja zemlje. Kraljica Elizabeta II. Je povodom proslave 70-godišnjice stupanja na presto objavila da želi da Kamila, vojvotkinja od Kornvola, bude poznata kao kraljica supruga kada princ Charles postane kralj. Britanska kraljica Elizabeta II. Je prijemom predstavnika lokalnih zajednica u svojoj rezidenciji Sandringham u istočnoj Engleskoj počela proslavu 70-godišnjice stupanja na presto. Kraljica je podržala svog najstarijeg sina kao budućeg monarha. Elizabeta II. Obeležila je platinasti jubilej, prvi jednog britanskog monarha, pošto je na čelu države duže i od Elizabete I. i od kraljice Viktorije. Zelena salata je jedan od proizvoda koji je jako tražen u prvim prolećnim danima. Da li i koliki napor zahteva njeno uzgajanje, vidjet ćemo u sljedećem prilogu. Zelena salata je zbog skromnih potreba za toplotom i svetlošću jedna od povrtarskih kultura koja se u zimskom periodu uspešno gaje u plastenicima bez dodatnog zagrevanja. Trenutno u plastenicima, a vreme odgovaralo evo od jeseni do sada, se nalazi spanać, salata, luk srebrnjak, rotkvice, tako da to će sve da pristigne u onom vremenu kada već prestaje ono što smo spremili za zimnicu, znači tamo krajem februara, početkom marta, imat ćemo ovaj salate iz plastenika. Recite nam, kako se gaji salat? Pa salata se seje, znači, na otvoreno, u leje, u oktobru mesecu, a onda krajem novembra se rasađuje u plasteniku. Dobro je, kao kod ovog domaćina, bez najlona, međutim, može i sa najlonom, gde je ovaj borba protiv korova i čuvanje vlage bolje. Dok je salata u fazi razvijanja rozete, preporuka agronoma je da bi dobro bilo odraditi preventivno tretiranje protiv plamenjača i sive truleži. U tu svrhu može se iskoristiti, koriste se dva preparata, znači u kombinaciji Baleara 720 SC u koncentraciji od 0,1%, to jest ili 10 ml na 10 litara vode i ovaj funomil koji se koristi u dozi od 0,7 do 1 kg po hektaru. To se radi znači preventivno ili eventualno po pojavi prvih simptoma koji se pojavljuju. A što se tiče ovih štetočina, znači ako se budu pojavili buvači, a sad ovo vreme baš i nije za njihovu pojavu, ali ako je već toplo u plasteniku, mogu se pojaviti, može se koristiti Nurele D insekticida. Znači, normalna stvar uz poštovanje karence i čitanje onog uputstva za svaki preparat ponosob, da ne bi došlo do neželjenih štetnih posljedica. Berba salate se vrši u nekoliko navrata. Glavice se seku tek kada dostignu određeni oblik, veličinu i čvrstoću. Narodna biblioteka Gračanica preseljenjem u namenski novi izgrađeni objekat stekla je sve preduslove da postane središte književnih, naučno-istraživačkih i kulturnih dešavanja. Pored Zavidnog fonda knjiga, biblioteka posjeduje i zavičajno odeljenje, elektronsku i dečju učionicu i po prvi put i svoj legat. Nakon protjerivanja iz Prištine i više od dve decenije postanarskog života, Narodna biblioteka dobila je svoj novi dom u reprezentativnom objektu u Gračanici. U namenski osmišljenom prostoru klasifikovan je celokupni fond biblioteke koji broji 23.000 naslova sa oko 25.000 knjiga. Biblioteka posjeduje i elektronsku učionicu, zavičajno odeljenje i po prvi put u istoriji bibliotekarstva na ovim prostorima svoj legat.
oformili smo elektronsku učionicu koju mogu da koriste i koriste studenti i zaposleni koji tu slušaju seminare i nadam se da će situacija na planu stišavanja ove velike pandemije koja je zahvatila čitav svet, da ćemo u nekom narednom periodu moći da ostvarimo ono što smo planom rada zacrtali, učenje stranih jezika, između ostalog učenje stranih jezika, ali moram da kažem i aktivnosti naših penzionera na osposobljavanju za korišćenje tih modernih tehnologija. Oformili smo i zavičajno odeljenje koje ima tu značajnu zavičajnu zbirku već sada u našoj biblioteci koju svakodnevno obogaćujemo i koristimo i ono što je jako bitno, formiranje legata profesora Đorđa Lekića. Trenutno radimo na klasifikaciji njegove zaostavštine, njegovih beležaka, nagrada i njegove biblioteke koji su, hvala Bogu, njegovi naslednici prepoznali kao jedno opšte kulturno dobro i kulturno nasleđe za sve nas i sav fond profesora Lekića su dostavili na raspolaganje Narodnoj biblioteci Gračanica. Narodna biblioteka u Gračanici je u sistemu COBIS-a, što je ostvareno zahvaljujući Republičkom ministarstvu kulture, od koga putem otkupa stižu i redovne donacije u novim naslovima. Književni fond obogaćuje se i zahvaljujući brojnim darodavcima i čitaocima. Kad god imam neku knjigu viška i nešto što smatram da zaista treba da ima i ova biblioteka, onda ja to donesem i poklonim, tako da eto, to mi čini zaista čast i zadovoljstvo da na neki način vratim uslugu sve ono što je meni ova biblioteka pružila i dala, da ja na neki skroman način eto, njoj uzvratim. Kuriozitet biblioteke je i posebno dečije odeljenje, a u planu je i sređivanje podrumskih prostorija za književne tribine, promocije i druženja. Skijaški i snowboard klub Nebeske stolice u saradnji sa sportsko-turističkom organizacijom i opštinom Leposavić organizovao je u Belom brdu takmičenje u skijanju i snowboardu. Skijaši su se nadmetali u nekoliko disciplina. Atletska dvorana u Beogradu ovog vikenda poprište borbi najboljih atletičara naše zemlje i domaćin prvenstva Srbije u dvorani za seniorke i seniore. Ivana Španović Vuleta pobedila je u skoku u dalj sa najboljim rezultatom sezone. Našu svetsku šampionku imaćemo priliku da gledamo i u Štark Areni od 18. do 20. marta, kada će u Beogradu biti održano svetsko dvoransko prvenstvo u atletici i gde će se Ivana boriti za novo zlato. Sutra oblačno sa kišom, a na planinama sa snegom. Uveče i tokom noći sneg se očekuje ponegde i u nižim predelima jugozapadne, centralne i južne Srbije. Vetar slab i umeren jugozapadni, najniža temperatura od minus 2 do 7, najviša dnevna od 7 do 11 stepeni. To bi bila poslednja informacija u nedeljnom izdanju Dnevnika, radio televizije Gračanica. Poštovani gledaoci, želimo vam prijatno večer.